Najveći godišnji skup lokalne samouprave, Skupština stalne konferencije gradova i opština, održan je 50. put 7. decembra. Tema ovogodišnjeg skupa bila je uloga i značaj udruživanja gradova i opština u razvoju lokalne samouprave. Ovogodišnja skupština održana je u susret velikom jubileju koji će biti obeležen sledeće godine, 7 decenija postojanja SKGO-a. Skup je počeo istorijskim prikazom održanih skupština od osnivanja organizacije, razlozima za udruživanje lokalne samouprave, kao i temama koje su bile u fokusu gradova i opština u proteklih nekoliko decenija. Nakon okončanja Drugog svetskog rata, Jugoslavija je kao sve evropske zemlje krenula putem oporavka od ratnih razaranja i ekonomskog razvoja, koji je jednu pretežno poljoprivrednu zemlju poveo putem ubrzane industrializacije i urbanizacije. Izazovi poput vodovoda i kanalizacije, ulične rasvete, energetike, snabdevanja, gradskog saobraćaja, gradske čistoće ili gradskog zelenila bili su veliki. U državi u kojoj su se desile dramatične demografske promene, kao i posledični nedostatak stručnih kadrova, javila se potreba za udruživanjem lokalnih samouprava, odnosno osnivanjem organizacije poput stalne konferencije. Organizacije koja bi okupljala stručne ljude kao i one kojima je iskustvo nedostajalo, ali nije energije i želje da doprinesu razvoju svojih lokalnih zajednica. Zajedno svi osnivači imali su jasnu viziju razvoja, a potrebna je bila organizacija koja bi predstavljala panel za razmenu iskustva, znanja i dobre prakse. Na inicijativu Beograda, Zagreba, Ljubljane, Sarajeva, Skoplje i Rijeke, u Beogradskom domu sindikata 20. i 21. aprila 1953. godine, na skupu nazvanom Konferencija gradova Jugoslavije, okupili su se predstavnici 21. grada. Pored šest inicijatora, to su bili Banja Luka, Dubrovnik, Karlovac, Kragujevac, Maribor, Mostar, Niš, Novi Sad, Osijek, Titograd, Priština, Split, Subotica, Tuzla i Celje. Najvažnija odluka doneta tokom ta dva dana bila je da okupljanje lokalne samouprave preraste u Savez lokalne samouprave, odnosno da konferencija gradova Jugoslavije preraste u stalnu konferenciju gradova Jugoslavije. Zato je taj istorijski skup istovremeno i prva osnivačka skupština naše organizacije. O prekoj potrebi za saradnju Subotici i Herceg Novom. Teme skupština uvek su odražavale stvarnost i potrebe vremena u kojima su održavane. U prvim decenijama naše organizacije u socijalističkoj Jugoslaviji na skupštinama se govorilo o stanogradnji, o samoupravljanju i delegatskom sistemu na lokalnom nivou, o snabdevanju gradova hranom, o industriji u pasivnim krajevima, o socijalnoj i zdravstvenoj zaštiti, o problemima uprave, o razvoju trgovinskih mreža i uslužnih delatnosti, ali i o kontroli cena i zaštiti potrošača, o komunalnim finansijama, o mestu lokalne samouprave u tada čestim ustavnim promenama, o urbanizaciji, o položaju mesnih zajednica u društveno-političkom sistemu, o samoupravnim interesima zajednica. Tokom ekonomske krize 80. godina važne teme skupština bile su ekonomska stabilizacija, ali i sve složeniji odnosi između republika i pokrajina. U osvit promena političkog sistema na 28. skupštini 1990. godine govorilo se o tim novim društvenim uslovima. U posljednje dve decenije, kada je intenziviran rad stalne konferencije, među temama njenih skupština bili su njen strateški razvoj i pravci razvoja sistema lokalne samouprave uopšte. Važne teme koje su obeležile skupštine u ovom periodu bile su istovremeno i važne teme vremena u kome su te skupštine održavane: decentralizacija, prekogranična saradnja, imovina i finansiranje lokalne samouprave, lokalni ombudsman, lokalni ekonomski razvoj i ravnomerni regionalni razvoj, infrastruktura, evropske integracije, međuopštinska saradnja. Danas, na jubilarnoj 50. skupštini, osvrćemo se na osnovni cilj i zadatak naše organizacije, pa se ona održava pod temom Uloga i značaj udruživanja gradova i opština u razvoju lokalne samouprave, jer razvoja nema bez zajedništva, udruživanja i solidarnosti. Thank you.
Otvarajući skup, Goran Cvetanović, predsednik Stalne konferencije gradova i opština i gradonačelnik Leskovca, zahvalio se kolegama iz lokalne samouprave, predstavnicima državnih organa, diplomatskog kora, međunarodnih organizacija kao i vladi Švajcarske, uz čiju podršku je ovogodišnja skupština i realizovana. Iza nas je još jedna uspešna godina i ovo je prilika da sumiramo rezultate, da čujemo vaše utiske i da zajedno definišemo planove za dalji rad. Ova skupština ima poseban značaj je danas 50. jubilarno zasedanje skupštine naše organizacije. Ispred grada domaćina učesnike je pozdravio Aleksandar Šapić, gradonačelnik Beograda, koji je čestitao jubilej i svima poželeo uspešan rad. On je dodao da su pred Beogradom, ali i drugim lokalnim samoupravama, brojni zadaci i izazovi, od ekonomije preko urbanog razvoja do komunalne infrastrukture. Opštine i gradovi su najbliži građanima i odgovorni su za njihove brojne, ključne, dnevne životne probleme. I građani se svakodnevno susreću sa uslugama lokalne samouprave i svakog dana su u prilici da procenjuju ili da vrednuju naš rad. U protekli godinama, mislim da je Beograd puno puta pokazao da je na usluzi običnom čoveku, svakodnevnim problemima, i naravno da se trudimo da to iz dana u dana napređujemo, jer mislimo da svakodnevna usluga koju pružamo građanima Beograda nekad je jednako važna kao i velike infrastrukturne stvari koje se rade u našem gradu. Uveren sam da građani Beograda to prepoznaju, a mi ćemo učiniti sve što je do nas da u budućnosti na tome dosledno i posvećeno radimo. Pored ovoga, pred svima nama je, kojima su građani jeli, dali odgovornost da u njihovo ime, ali i kroz punu saradnju sa njima, organizujemo i ostvarujemo lokalnu samoupravu, stoje mnogobrojni zadaci i izazovi. Potrebno je da svakodnevno svude na svakom mestu, u svakom poslu, bilo su to komunalne usluge, urbani, ekonomski ili društveni razvoj, briga kako za velike projekte, tako i za bolji život svakog od naših građana, činimo maksimum kako bi poslovima koje obavljamo naši građani bili u potpunosti zadovoljni. Ispred resornog ministarstva prisutima se obratio Aleksandar Martinović, ministar državne uprave i lokalne samouprave. Pozdravio je prisutne, čestitao jubilej i dodao da se nada nastavku dobre saradnje u budućnosti. Kazao je i da je ministarstvo u proteklih nekoliko godina preduzelo značajan broj aktivnosti u unapređenju rada lokalne samouprave, a kao najznačajniji istakao program za reformu sistema lokalne samouprave u Republici Srbiji za period od 2021. do 2025. godine. Upravo je neposredna, zapravo svakodnevna saradnja ministarstva sa Stalnom konferencijom gradova i opština bila presudna da Republika Srbija dobije po prvi put strateški dokument reforme lokalnog nivoa vlasti sa vizijom stvaranja moderne, profesionalne, efikasne i odgovorne lokalne samouprave. Pored brojnih aktivnosti koje se odnose na sve ključne elemente sistema lokalne samouprave, jedan broj njih odnosi se na dalje unapređenje pravnog okvira za uspostavljanje i razvoj međuopštinske saradnje. Kao što znate, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je predlagač zakona o lokalnoj samoupravi i u tom smislu vrlo pažljivo i posvećeno pristupamo ovoj temi. Tako je i poslednjim izmenama zakona pitanje međuopštinske saradnje detaljno uređeno, čime su postavljene dobre polazne osnove za razvoj ovog instituta u budućnosti. Osnova za uspostavljanje međuopštinske saradnje proističe iz značajnih razlika u kapacitetima jedinica lokalne samouprave za efikasno obavljanje poslova iz svoje nadležnosti. Martinović je pojasnio da se nepostojanje kapaciteta pojedinih opština može uspešno prebroditi udruživanjem dve ili više njih, kako bi se i sam rad unapredio. Dodao je da je ministarstvo u cilju motivisanja opština na udruživanje raspisalo tri javna poziva za uspostavljanje međuopštinske saradnje. Sa ponosom mogu da istaknem da je realizacijom prva dva javna poziva pružena podrška uspostavljanju međuopštinske saradnje za ukupno 46 jedinica lokalne samouprave u Republici Srbiji. Krajem prošlog meseca okončan je treći javni poziv i očekujemo nastavak dobrog trenda podrške udruživanju opština i gradova u našoj zemlji. Pored toga,
Važno je naglasiti da se prilikom raspodjele sredstava iz Fonda za razvoj lokalne samouprave iz budžeta ministarstva posebno vrednuju predlozi projekata čiji rezultat ima uticaj i na druge jedinice lokalne samouprave ili su rezultat međuopštinske saradnje. Šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Emanuele Žiofre, izrazio je zadovoljstvo prisustvom na skupu na kome predstavlja Evropsku uniju. On je naglasio važnost lokalne samouprave jer je, po njegovim rečima, lokalna administracija prvi kontakt koji građani imaju sa lokalnom zajednicom. Ja sam javni službenik i znam koliko je to važno, dodao je. Kako je kazao, pravo je vreme da se ubrzaju reforme i naprave pomaci kako bi se Srbija priključila Evropskoj uniji. Žiofre je kazao i da će Srbija dobiti 17 miliona evra za migrantski menadžment, a pomenuo je i pomoć Evropske unije u ulaganju u zdravstvo od bolnica poput klinike u Tiršovoj do drugih projekata po gradovima i opštinama po celoj zemlji. From the EU to the Western Balkans. Putovao sam u brojne opštine u Srbiji i gde god odem vidim posvećenost i entuzijazam da se radi sa Evropskom unijom. Taj interes je za nas veoma važan. Želimo da povećamo saradnju, da vidimo da svaka opština ugrabi prilike koje postoje kako bi izgradili svoje lokalne zajednice. Lokalne vlasti imaju ključnu ulogu u ovome, jer se dosta stvari sa evropskih nivoa primenjuje i na lokalu. Moramo da gradimo partnerstvo između nas. Delegatima i gostima 50. skupštine obratio se i Urs Schmid, ambasador Švajcarske konfederacije, države koja je vrlo aktivna kada je reč o zajedničkom radu i podršci lokalnim samoupravama u Srbiji. On je izjavio da je za njega velika čast da predstavlja Švajcarsku na skupu i čestitao svima jubilej. Ambasador Schmid je istakao dugu i dobru saradnju sa KGO i Švajcarske, koja kontinuirano podržava reforme na lokalnom nivou. Lokalni nivo je taj gde treba da se izgrade neophodni okviri za dalji rad u najrazličitijim oblastima, kazao je Schmid. Kriza nas je naterala da razmišljamo dalje, da razvijamo lokalne servise i mogućnosti, da povećavamo efikasnost. Naveo je i da Švajcarska podržava SKGO u ispunjavanju svoje vizije i rekao podatak da je ova zemlja od 2005. godine kroz razne projekte pomogla sa 13 miliona evra. Siguran sam da će implementacija strateškog plana od 2022. do 2025. pomoći i unaprediti servise za vaše građane. Podršku SKGO-u i predstavnicima lokalnih samouprava dao je i ambasador Francuske u Srbiji, Pierre Cochard. Uz čestitke za jubilej saglasio se sa svojim kolegama, ali i dodao, kako je rekao, još jedan važan segment rada lokalnih samouprava, borbu protiv klimatskih promjena. Vi sa svojim timovima i preduzećima radite konkretno na terenu, ali i na upravljanju javnim prevozom, otpadom i njihovim korišćenjem za stvaranje energije. Zbog toga mi smo napravili konkurs Eko opština uz podršku naših partnera. Radi se o tome da smo želeli da istaknemo ono što su na ovom polju uradile lokalne samouprave i da ta rešenja predstavimo. Košar se predstavnicima lokalnih samouprava zahvalio na interesovanju koje su pokazali za učešće u projektu Eko opština i dodao da je tokom ove godine stručni žiri razmatrao čak 60 projekata koji su stigli iz više od 30 opština i gradova. Ovakav rezultat nas obavezuje da pozovemo stručnjake iz Francuske u Srbiju na seminare, edukaciju, ali i da organizujemo studijska putovanja za one koji su prošli na konkursu. Ovde su prisutni i neki od pobednika konkursa – Čajetina, Bačka Palanka, Novi Sad, Niš i Leskovac. Nakon uvodnih izlaganja prikazan je video izveštaj o radu SKGO-a za 2022. godinu, u kome su ukratko prezentovani rezultati rada. Sledeći svoju misiju i strateško opredeljenja, od početka 2022. godine, Stalna konferencija gradova i opština je nastojala da aktivno zastupa interese svojih članova i da pruža različite vrste usluga gradovima i opštinama. U skladu sa tim ciljem održan je veliki broj sastanaka radnih tela organizacije, tokom kojih je vođena otvorena debata o razvoju i jačanju kapaciteta lokalne samouprave u Republici Srbiji.
Naša organizacija učestvovala je u izradi više nacionalnih dokumenata javne politike i propisa koji su pripremani tokom 2022. godine i zastupala interese lokalnih vlasti u ovim procesima. Sa nacionalnim partnerima potpisane su izmene i dopune posebnog kolektivnog ugovora za zaposlene u jedinicama lokalne samouprave, čime je obezbeđeno nesmetano i kontinuirano ostvarivanje prava predviđenih kolektivnim ugovorom. Uputili smo više inicijativa za izmene i dopune propisa. Predstavnici Stalne konferencije gradova i opština učestvovali su u brojnim radnim grupama i telima i u njima zastupali interese lokalne samouprave. Tokom 2022. godine posebno se ističe saradnja sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, koja se ogledala pre svega u zajedničkim aktivnostima na sprovođenju programa za reformu sistema lokalne samouprave. Izradili smo brojne analize u cilju praćenja sistema lokalne samouprave i iniciranja unapređenja nacionalnog i lokalnog pravnog okvira i procedura, kao i definisanje prioriteta za podršku lokalnoj samoupravi. Pripremili smo i 65 različitih modela lokalnih dokumenata, ažurirali postojeće i izradili nove modele administrativnih postupaka. Tokom 2022. godine pripremljeno je 18 priručnika, vodiča, smernica, uputstava. Naši servisi postali su sinonim za pružanje usluga gradovima i opštinama. Putem pravnih novosti, članice su obaveštavane o zakonskim propisima, dok su putem servisa e-pitanje zaposleni u lokalnoj samoupravi dobijali savetodavnu podršku. Stalna konferencija gradova i opština organizovala je veliki broj obuka koji su deo zvaničnog sistema stručnog usavršavanja. Održan je značajan broj radionica, prezentacija, webinara i konferencija. Tokom 2022. godine sproveli smo ukupno 44 paketa podrške koji predstavljaju specifičan oblik podrške u skladu sa potrebama odabranih članica, a radi unapređenja usluga, procedura i dokumenata u oblastima od značaja za njihov rad. U okviru različitih paketa podrške organizovano je više od 80 obuka ili radionica na kojima je učestvovalo preko 1000 predstavnika podržanih gradova i opština. U okviru projekta Inicijativa za inkluziju faza 3, grantovima iz sredstava vlade Savezne Republike Nemačke u vrednosti oko 1 milion evra, podržano je 10 lokalnih samouprava u realizaciji projekata zapošljavanja marginalizovanih i teže zapošljivih grupa stanovništva. U okviru ove podrške 280 osoba dobilo je posao ili započelo sopstveni biznis. I ove godine podržavali smo učešće predstavnika gradova i opština u radu evropskih i drugih regionalnih organizacija. U saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave podržana je organizacija dva sastanka zajedničkog konsultativnog odbora Republike Srbije i Komiteta regiona Evropske unije. Stalna konferencija gradova i opština pružila je i stručnu i tehničku podršku učešću delegacije Republike Srbije u radu Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope. Stalna konferencija gradova i opština je član mreže asocijacija lokalnih vlasti Jugoistočne Evrope, NALAS. Tokom 2022. godine radom mreže predsedava Goran Cvetanović, predsednik Stalne konferencije gradova i opština i gradonačelnik Leskovca, a 17. skupština ove regionalne asocijacije održana je u Beogradu. Naša organizacija je aktivno učestvovala i na 7. danu proširenja Evropske unije u Briselu i u radu Saveta evropskih opština i regiona. Kao nacionalni koordinator organizovali smo obeležavanje Evropske nedelje lokalne demokratije, koju koordinira Kongres lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, koja se bavila zaštitom životne sredine, kao i Evropske nedelje mobilnosti, u cilju promocije zdravih vidova prevoza i učestvovali smo i u promociji Evropske nedelje regiona i gradova. I u ovoj godini organizovan je i niz drugih konkretnih oblika bilateralne saradnje sa predstavništvima evropskih zemalja kroz posebne obuke, studijske posete, nagrađivanje najbolje prakse, a sve u cilju izgradnje kapaciteta i razmene znanja o razvoju lokalne samouprave. Informisanje i komunikacije su veoma značajan aspekt rada organizacije, a aktivnostima organizacije posvećena je značajna pažnja u medijima. Aktivno smo radili na distribuciji informacija gradovima i opštinama i široj javnosti, a zvanični YouTube kanal Stalne konferencije gradova i opština je tokom ove godine zabeležio više od 1 milion pregleda postavljenog sadržaja. Medijski konkurs za novinare lokalnih i nacionalnih medija, drugačiji od drugih, ove godine organizovali smo po 10. put.
Najveći deo aktivnosti i rezultata u 2022. godini ostvaren je uz veliku pomoć i podršku koju dobijamo sprovođenjem projekata i programa finansiranih sredstvima bilateralne i multilateralne međunarodne pomoći. Za nama je još jedna godina tokom koje smo pomerali granice. Ostajemo mesto okupljanja i stručne podrške za gradove i opštine. Gradimo poverenje sa nacionalnim i međunarodnim partnerima. Ponosni smo na zajednički rad na razvoju lokalne samouprave i naše učešće u reformskim procesima. Promovišemo saradnju među gradovima i opštinama u cilju efikasnog pružanja usluga građanima. Unapređujemo međunarodnu saradnju i aktivno radimo na regionalnom povezivanju. Nastavljamo zajedno istim tempom. Stalna konferencija gradova i opština je vaša kuća. Hvala na podršci i saradnji. Punu sliku realizovanih aktivnosti, kao i najvažnije planove za narednu godinu, predstavio je Goran Cvetanović, predsednik SKGO-a i gradonačelnik Leskovca. Govoreći o planovima za narednu godinu, on je naveo da je 2022. bila veoma intenzivna, ali i veoma uspešna za samu organizaciju. Tokom cele godine u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave radili smo na sprovođenju programa za reformu sistema lokalne samouprave. Pripremljene su brojne analize, metodologije, mnogi dokumenti i time razmatrane ideje koje bi mogle da budu polazna osnova za dalje sistematske reforme lokalne samouprave u našoj zemlji koje su planirane za naredni period. SKGO zalaže za jačanje lokalne samouprave, za odgovornost, nadležnosti stručnih i finansijskih kapaciteta, za punu saradnju sa svim nivoima javne uprave, u cilju ostvarivanja boljeg života za naše građane. Verujemo da će naredna godina biti veoma dinamična u delu novih politika i propisa koji će pripremiti Vlada Republike Srbije, posebno u procesu evropskih integracija. Stalna konferencija je spremna da pruži svoj puni doprinos i aktivno predstavlja stavove i interese lokalnih vlasti u ovom procesu. Kako je pojasnio, SKGO podržava jačanje lokalnih samouprava, ali je i za odgovornost za rad na strukturalnim i finansijskim kapacitetima lokalnih samouprava, za saradnju sa javnom upravom, a sve u cilju boljeg života građana. Da bi decentralizacija funkcionisala u praksi, potrebno je da stalno napređujemo kapacitete lokalnih vlasti i da ostvarimo ono što je u našim nadležnostima. U skladu sa tim, SKGO planira značajnu podršku našim članicama u sledećoj 2023. godini. Ove godine već pokrenuto 52 nova paketa podrške našim članicama, koji će se sprovoditi i naredne godine, a planirano je pokretanje još preko 40 dodatnih paketa. Ta podrška biće pre svega iz oblasti na kojima ćemo raditi, to su planovi razvoja lokalnih samouprava, srednjoročni planovi, kapitalni budžeti, građansko učešće u donošenju budžeta, administrativna efikasnost, sprečavanje korupcije, zaštita životne sredine, smanjenje rizika od katastrofa, žensko preduzetništvo i rodna ravnopravnost. Tokom ove godine potpisan je ugovor o sprovođenju izuzetno važnog programa i sredstva IPA 2020. godine pod nazivom Podrška održivim uslugama socijalne zaštite u zajednici i politikama uključivanja na lokalnom nivou. Oni će započeti početkom sledeće godine u saradnji sa resornim ministarstvom i drugim partnerima, kao i sa vladom i sa delegacijom Evropske unije. Očekuje nas veoma značajna podrška gradova i opština u oblasti socijalne zaštite, kao i socijalne inkluzije. Što je još važnije, ova podrška usmerena je na jačanje položaja i kvaliteta života neograđenih kategorija stanovništva, onih koji su na donjem pragu socijalne izdržljivosti, a nalaze se i žive u našim lokalnim zajednicama. Pored izgradnje kapaciteta svih lokalnih samouprava, predviđena je direktna tehnička podrška, kao i finansijski grantovi u iznosu od 1,3 miliona evra. To se odnosi pre svega na 20 lokalnih samouprava za uspostavljanje precedentalnih, proceduralnih, finansijskih i organizacijalnih mehanizma za pružanje pre svega usluge socijalne zaštite. Planirana je podrška za 20 lokalnih samouprava za unapređenje socijalne inkluzije Roma i Romkinja,
uključujući podršku rada naših mobilnih timova, izrada lokalnih akcionih planova. Na kraju predviđen je grant šema koji će biti otvoren za sve lokalne samouprave u iznosu od 2,5 miliona evra za lokalne projekte u oblastima koje sam malo pre naveo. U finalizaciji smo i novog programa saradnje sa našim dugogodišnjim partnerima iz Švajcarske kancelarije za saradnju u Beogradu i vlade Švajcarske. Predsjednik SKGO-a je najavio obeležavanje 70 godina od osnivanja SKGO-a sljedeće godine i istakao da je inicijativa za udruživanje još tada privukla veliki broj lokalnih samouprava. Verujemo da ćemo već od početka naredne godine nastaviti našu saradnju na ostvarivanju ciljeva strateškog plana Stalne konferencije gradova i opština, zajednički podržati planirane reforme javne uprave i lokalne samouprave koje su predviđene pre svega nacionalnim strateškim dokumentima. Tokom 2023. godine SKGO planira da nastavi organizaciju brojnih obuka, izradu novih priručnika, raznih modela, novih dokumenata i da pruži pre svega stalnu, savjetodavnu i stručnu podršku za rad svih lokalnih administracija. Radit ćemo na daljem unapređenju svih servisa i načinu podrška koje već imamo. Predstavnicima gradova i opština predstavljen je elektronski portal za praćenje izvora finansiranja projekata jedinica lokalne samouprave, novi servis stalne konferencije gradova i opština, koji će članicama olakšati proces praćenja konkursa za dobijanje finansijske podrške. Servis je predstavio Vladimir Zafirović, šef službe za pripremu i sprovođenje projekata. Kada je reč o usvojenim izmenama statuta SKGO-a, novina je veći broj članova predsjedništva, ukupno 25, kako bi se povećao i broj onih gradova i opština u kojima živi veći broj pripadnika nacionalnih manjina. Umjesto dosadašnja dva, lokalne samouprave na čijoj teritoriji živi veći procenat pripadnika nacionalnih manjina imaće tri mjesta u predsjedništvu organizacije. Podrška organizacije 50. skupštine pružena je u okviru projekta Institucionalna podrška SKGO treća faza koji podržava vlada Švajcarske. Kao i prilikom ranijih susreta i sastanaka, i ovo je iskorišćen za uspostavljanje i jačanje veze sa mnogim ambasadorima, ministrima i predstavnicima drugih institucija i organizacija.